Dobar vam dan. Prije par dana Ratko Mladić je konačno osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Kažu da se usro ugaće za vrijeme izricanja presude. Ne da se usranom do potoka, ali dalo mu se do Potočara, do Prijedora, do Krajine, do Goražda, do Kapije, do Sarajeva. To što se usro u Hagu nije ni važno. Važno je da se usro u sve naše živote za vijeke vijekova.